Rusija ima neiscrpne mogućnosti i resurse da ostvari ubedljivu pobedu nad Zapadom na način da se aktualna kriza u odnosima dva pola moći završi potpunom kapitulacijom SAD i Evrope, ističe poznati izraelski politikolog i bivši šef tajne službe Nativ Jakov Kedmi. On je na YouTube kanalu Waldman Line naveo kako se ovaj zaključak može izvesti na osnovu činjenice da mnogi zapadni eksperti prepoznaju činjenicu da je posebno Evropa potpuno nespremna za konfrontaciju sa Rusijom, zemlje Evropske unije nemaju dovoljno moćnu i sveobuhvatnu tlo. Osim toga, kako je ekspert primetio, mnoge evropske zemlje su već ispraznile sva svoja skladišta u kojima se nalazila oprema i druge potrepštine. Da bi popunila svoje rezerve, EU će morati da pokrene industriju, međutim, zbog činjenice da je evropska ekonomija u stanju duboke i dugotrajne stagnacije. Danas praktično nijedna zemlja EU ne može sebi priuštiti da značajan deo svog budžeta izdvaja za vojno-industrijski kompleks i ova situacija se neće brzo promeniti, tako su se, kako je objasnio politikolog, Evropljani našli praktično bespomoćni i nenaoružani pred promovisanom vojnom mašinom Ruske Federacije. Tokom protekle 2,5 godine, ruska ekonomija se već u potpunosti prilagodila novim realnostima. Rusija je već uspostavila proizvodnju svih potrebnih proizvoda i robe dvostruke namene. Ruska industrija može da radi na dva načina, ili otprema proizvedene proizvode u skladišta, ili radi, kako kažu, sa točkova. U svakom slučaju, kako je primetio Kedmi, više neće biti moguće iznenaditi Rusiju. Zemlja je već čvrsto krenula putem zaštite svojih nacionalnih interesa svim raspoloživim sredstvima i metodama i neće skrenuti sa tog puta dok ne ostvari svoje ciljeve. Što se tiče Sjedinjenih Država i ovde, kako je rekao ekspert, postoje veoma veliki problemi. Dva od njih su ključna. Prva je politička kriza neverovatnih razmera, koja se zaista nije dogodila od formiranja Sjedinjenih Država.